Dugogodišnji novinar politike, vojni analitičar i ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski preminuo je u Beogradu u 71. godini od srčanog udara. Lazanski je rođen 1950. godine u Karlovcu, diplomirao je na Pravnom fakultetu u Zagrebu gdje je započeo novinarsku karijeru, prvo u Poletu, kasnije u Vjesniku, Startu, Politici Ekspres, Ninu, Večernjim novostima. Lazanski je imao kolumnu i u grčkom listu Katimerini i u japanskom Diamond Weekly-u. Miroslav Lazanski je izvještavao sa ratišta u Bejrutu tokom rata Iraka i Irana, iz Afganistana, Čečenje, sa Krima, kao i za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini. 2019. godine imenovan je za ambasadora Srbije u Moskvi. Pamtit ćemo ga kao velikog rodoljuba, izvrsnog pisca, novinara, eminentnog vojno-političkog komentatora, koji je voleo svoju zemlju i sa ponosom je predstavljao širom svijeta, navode iz Ministarstva inostranih poslova Srbije. Predsjednik Aleksandar Vučić je izrazio najdublje saučešće porodici Miroslava Lazanskog i svim ljudima koji su ga iskreno voljeli. Srbija je izgubila velikog čovjeka, svog ambasadora u Ruskoj federaciji, jednog od najboljih poznavaoca geopolitičkih prilika, vojne strategije i taktike. Hvala mu za sve što je uradio za našu zemlju i neka mu je vječna slava, napisao je Vučić. I srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik uputio je telegram saučešća porodici Miroslava Lazanskog, ističući da ga je veoma potresla vijest o njegovoj smrti. Sa velikom tugom sam primio vijest o smrti velikog čovjeka i izuzetnog novinara, prije svega mog prijatelja. Miroslav Lazanski je bio veliki prijatelj Republike Srpske u koju je rado dolazio i promovisao je širom svijeta, saopšteno iz kabineta srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Miroslav Lazanski je jedini jugoslovenski novinar koji je plovio u atomskoj podmornici, američkoj Tautog, letio u avionu F-14, bio na nosaču aviona John Kennedy i letio u helikopteru Mi-26. Intervjuisao je dva vrhovna komandanta NATO-a, tri maršala SSR-a, šefove KGB-a, 50-ak ministara odbrane i načelnika generalštaba svjetskih armija, između ostalog načelnike generalštaba ruske, kineske i japanske armije. Lazanski je autor i 8 knjiga, 2 dokumentarna filma i 10 televizijskih serijala. Dobitnik je nagrade grada Beograda za novinarstvo 2019. godine.